Pred nama je novi futsal spektakl u Beogradskoj areni, jer u Srbiju ponovo dolaze moćni Portugalci. Prvi meč baraža za odlazak na svetski šampionat u Kolumbiji ovog septembra. Hoće li Aksentijević zaustaviti fudbalskog čarobnjaka Rikardinja, kojem je aplaudirala čitava arena? Srbija, Portugal, 22. mart od 20 časova i 15 minuta. Drugi program RTS-a.